Pratite program radio i televizije Star Pazova. Ove vesti su obeležile dan. Sastanak na najvišem nivou između Beograda i Prištine biće održan sutra uz posredovanje šefice evropske diplomatije Federike Mogherini, saopštila je služba za spoljne poslove Evropske unije. Federika Mogherini će biti domaćin sastank između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog predsjednika Hašima Tačija. Očekuje se da će Vučić i Tači na sastanku potvrditi spremnost u intenziviranju napora da se postigne pravno obavezujući sporazum o normalizaciji odnosa, što je od suštinske važnosti za evropski put, navedeno je u saopštenju. Unija komora povukla je priznanje jednostrane proglašene nezavisnosti Kosova, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Dačić je rekao da je to 10. zemlja koja je poslala notu Srbiji u kojoj se navodi da povlači priznanje Kosova kako bi omogućila dvema stranama da dijalogom dođu do pravičnog, ravnopravnog i trajnog političkog rešenja. Savetnik kosovskog ministra spoljnih poslova Bečeta Pacolija kaže da nema ničeg istinitog u vesti da je Unija komora povukla priznanje nezavisnosti Kosova. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da na kraju godine očekuje da imamo suficit u budžetu od 28 milijardi dinara. Brnabić je zadovoljna rezultatima vlade, ali istakla je da mora da se radi još brže i efikasnije, te da smo izvukli pouku iz Bele knjige Saveta stranih investitora i ovogodišnje pozicije na Doing Business listi Svetske banke. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da očekuje da će uskoro uslediti privatizacije i pronalaženje strateških partnera za pojedina preduzeća, među kojima su Ikarbus, Lasta, i Luka Novi Sad. Kosovska carinska služba počela je da primenjuje odluku kosovske vlade o dodatnom oporezivanju od 10% na uvoz proizvoda iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine, potvrdio je potparol kosovske carine Adriatik Staviljeci. On je rekao da se radi o obimu robe vredne 100 miliona evra tokom godine. Povodom stogodišnjice oslobođenja Stare Pazove u Prvom svetskom ratu sutra sa početkom od 10 časova održat će se i svečano polaganje venaca na spomenik bistu kralju Petru I. oslobodiocu ispred Sokolskog doma. Poštu u Srpskoj vojsci će odati delegacija opštine, predstavnici Vojske Srbije i predstavnici brojnih udruženja i organizacija. Pozivaju se građani da se pridruže događaju i zajedno obeleže dan kada je pre 100 godina Srpska vojska ušla u Staru Pazovu. U Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas su održana dva edukativna predavanja za lovne radnike, što predstavlja neophodan uslov za održavanje njihove licence. Teme ovogodišnje skupa bile su bolesti divljači i procedure koje prethode službenoj kontroli, a o kojoj je pričao veterinarski inspektor iz Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Uprave za veterinu, Vasilije Rajčević, i službena ovlašćenja lovnih radnika, o kojoj je pričao pravnik Lovačke komore Srbije Radoslav Karličić. Prvog utorka u novembru održano je 97. poselo Feniksi prijatelji u klubu za dnevni boravak za stara i invalidna lica. Svaki utorak već 12 godina za osobe sa invaliditetom i smetnjama u razvoju, ovo predstavlja radost i nezaobilazno druženje. Nijedan podvik ne može biti velik ako ne donosi korist drugima. Parola je 97. posela Feniksi prijatelji, na kojem je gost bio glumac, novinar i TV lice Marko Dolež. Crvena zvezda posle pobede nad Liverpoolom rezultatom 2-0 u Ligi šampiona prestigla je Milan na rang listi Evropske fudbalske unije i sada zauzima 79. poziciju na osnovu koeficijenta. Sljedeći meč zvezda igra protiv Napolija u Napulju 28. novembra. Vreme sutra u Srbiji pretežno sunčano s temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Najniža temperatura od 0 do 11, najviša od 15 do 19 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.